Hoćeš? Znači ćemo. A polako, pričat ćemo. A pričat ćemo. Što ti treba da ovo? Cipele. Ma gdje je to ljubav? U ovoj? Ne, pored. Samo nemoj da ti ispadne pocikla nešto. I pazi da ti ne ispadne ovaj gore. Ne! Ispršio ovaj drugi. Znači, drži. Čekaj, daj podijem. Pusti, pusti, samo ti ovo, ovo. Pa. Je, čekaj, vrate ga si. Evo, pa tare, pa ne mogu da ležim. Kako da sam malo smršao u faci? Da, smrši si cijelo. Jel misliš da jesam? Da, pa. A u faci? U faci si naduven. U faci si naduven jako. Sada? Non stop.